Univerzitet u Banja Luci proslavlja važan jubilej, 48 godina rada i postojanja. Za nepunih pola vijeka ova visokoškolska ustanova iznjedrila je brojne diplomce koji su poželjni na tržištu rada, a neki od njih obavljaju najvažnije funkcije u zemlji i inostranstvu. I današnje generacije studenata ponosno ističu da im je drago što upravo u Banja Luci stiču potrebna znanja. Najbolji su nagrađeni zlatnom značkom. Ova zlatna značka koja mi je danas dodijeljena koliko imponuje, toliko i obavezuje da u budućem profesionalnom radu, ali isto tako i na drugom ciklusu studija koji sam upisao na univerzitetu u Banja Luci, budem bolji ako koliko sam bio dobar na osnovnim studijama, ako ne i bolji u odnosu na taj ciklus studija. Univerzitet iz godine u godinu napreduje na svim područjima visokog obrazovanja, kako kadrovski, tako i prostorno. Također, univerzitet iz godine u godinu učestvuje u sve većem broju projektnih aktivnosti, pogotovo projektnih aktivnosti koje se finansiraju iz međunarodnih izvora. I ove godine postizali smo rekorde u tom pogledu, dakle po broju aplikacija, ali i po broju prihvaćenih projektnih aplikacija od međunarodnih finansijera. I ovom prilikom želim da čestitam našim nastavnicima i saradnicima. Univerzitet u Banja Luci pokazuje da je za ovih 48 godina bio sposoban da se afirmiše i etablira kao jedna važna, mogu reći jedna od najvažnijih visokoškolskih ustanova u Republici Srpskoj. Vlada je u proteklom periodu zadnjih godina uložila oko 14 miliona i 900.000 konvertibilnih maraka. Rektor je spomenuo, prije dve nedelje smo otvorili zgradu Arhitektonskog, građevinskog, geodatskog i šumarskog fakulteta. Tim je vlada pokazala svoju snažnu namjeru da podržava visoko obrazovanje u narednom periodu. Čestitke povodom obilježavanja važnog jubileja uputio je i predsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić, koji je poručio da su univerziteti najvažnije institucije koje osniva jedna država, te poželio univerzitetu u Banja Luci da iznjedri akademske građane sa što više znanja koji bi sačuvali i unaprijedili Srpsku. Želim da kažem da njegujući znanje, mi njegujemo i svoju snagu i uzdižemo se, jer samo društva koja su oslonjena na znanje mogu da se nadaju uspjehu. Želim da naš univerzitet dobije više i novca i uticaja i da porodi više znanja i da nas to znanje čuva u budućnosti. Univerzitet u Banja Luci vodeća je visokoškolsko naučno-obrazovna institucija u Republici Srpskoj i drugi po veličini univerzitet u BiH. Osnovan je 7. novembra 1975. godine, čemu je prethodilo formiranje nekoliko viših škola i fakulteta na ovom prostoru. Univerzitet u Banja Luci danas ima 16 fakulteta, Akademiju umjetnosti i Institut za genetičke resurse.